koje su to šarijatske metode kojim se štiti od sihra prije nego se desi. Od najbitnijih metoda kojima se štiti od sihra prije nego se desi jeste zaštita učenjem propisanih dova i zikrova. U to spada učenje ajetu kursija prije spavanja i nakon svakog farz namaza, nakon što završi sa propisanim namazkim zikrovima učenje sura i hlas i felek i nas nakon svakog farz namaza. Učenje ove tri sure tri puta jutrom nakon sabah namaza i večeri nakon akša namaza. Učenje zadnja dva ajeta sure Bakare početkom noći. Počinjajući sa riječima Allaha, Amen ar Rasulu do kraja sure. Puno izgovaranje sljedećih riječi tokom dana i noći Utičem se Allahovim potpunim riječima od zla onog što je stvoreno i to će učiti prilikom dolaska u neko mjesto, bilo da se radi o zgradi, livadi, zraku i moru. Po tri puta izgovoriti ujutru i večer sa Allahovim imenom, onim sa čim imenom ne šteti ništa na zemlji niti na nebesima, a on sve čuje i vidi. Ove dove zikrovi su od najboljih puteva zaštite od sihra i sličnih stvari, i to onome ko bude ustrajavao na njima iskreno, vjerovajući i uzdajući se u Allaha i prihvatajući značenja koja se spomiju u njima. I to su također najbolji načini za otklanjaje sihra nakon što se desi uz povećavanje poniznosti Allahu uzvišenom i iskanje olahšanja i olakšanje te gobe.